Davne 1973. godine takmičenje mladih pijanista sa školskog i regionalnog nivoa preraslo je u savezno takmičenje u organizaciji Niške muzičke škole. Danas je ovo jedno od najznačajnijih međunarodnih takmičenja mladih pijanista u regionu, koje bijenalno okuplja takmičare iz brojnih evropskih zemalja. Od 1996. godine smo krenuli sa bijenalnim takmičenjima, da se ne bi pogađali sa republičkim takmičenjem. I onda 2003. godine smo prerasli u međunarodno takmičenje mladih pijanista uopšte, tako da smo za ovih ne znam ja koliko godina kroz naše takmičenje su bili eminentni članovi žirije iz Amerike, iz Kanade, Nemačke, Engleske, Koreje, već ne pričam iz okolnih zemalja. Tako da je ovo jedno od najdragocenijih takmičenja na ovim prostorima. Ovogodišnje takmičenje okupit će više od 100 takmičara iz 6 zemalja. Pijanisti će se nadmetati u disciplinama klavir i klavirski duo. Očekujemo oko 100 takmičara koji će doći naravno iz cele Srbije, zatim iz Bugarske, Makedonije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Slovenije. Postoji propozicija za svaku kategoriju, kako za klavir solo, tako i za klavirska dua. Da kažem da su jedna i druga disciplina obuhvatile decu od najmanjeg uzrasta do završno studenata master studija. Završni koncert najboljih pijanista sa ovogodišnjeg takmičenja biće održan 3. aprila od 19 sati u muzičkoj školi. Najbolji pijanista na poklon će dobiti klavirsku stolicu.